Sa velikým zadovoljstvom sam prihvatio poziv da prisustvujem današnjoj svečanosti. Ona je rezultat uspješne saradnje Velike Britanije, Međunarodne organizacije za migracije i naših prijatelja iz policija Srbije i Hrvatske. Ovaj projekat je pokrenut sa ciljem da se na konkretan način podrže granične policije dve zemlje u veoma važnom poslu koji obavljaju. Svakodnevno smo svedoci sve većeg značaja saradnje među državama, jer su organizovani kriminal, trgovina ljudima, šverc droge i oružja zajednički problemi i izazovi za sve nas i u Londonu i Ženevi, kao i u Zagrebu i Beogradu. Od svečanog pokretanja projekta pre oko godinu dana u medijima smo imali prilike da vidimo brojne izvještaje o pozitivnim rezultatima rada policija na ovom graničnom prelazu. Koristim priliku da vam na tome čestitam. Nadam se da su tome doprinijeli i nova oprema i vještine koje ste stekli u okviru ovog projekta. Koliko je ovaj projekat praktičan i aktuelan, pokazuje i činjenica da je sprečavanje ilegalnih migracija identifikovano kao jedna od posljednje dve prepreke za liberalizaciju viznog režima Evropske unije prema Srbiji. Nikako ne smemo izgubiti iz vida simboličku dimenziju ovog događaja. Svjedoci smo toga da se odnosi Srbije i Hrvatske svakodnevno poplavljaju. Srbija i Hrvatska su danas susedi koji sarađuju na putu ka članstvu u Evropskoj uniji. Britanija vam na tom putu daje iskrenu podršku što ovaj projekat i potvrđuje. Nadam se da će vrlo brzo ovo mjesto koje je bilo obilježeno sukobima i nerazumijevanjem postati samo granična linija unutar Evropske unije. Prostor kojim se slobodno i bezbedno kreću ljudi, roba, ideje. Prostor u kome postoje dinamične ekonomske, društvene, kulturne i druge veze. Osim toga, vjerujem da ćemo i dalje imati prilike da posredstvom medija slušamo o uspješnim rezultatima partnerske saradnje hrvatske i srpske policije. Srdačno vas pozdravljam i želim puno uspjeha u radu.